recite mi kako komentirate, dolazi iz oporbe, dakle, da ste vi tražili sastanak, ali da Amerikanci nisu bili zainteresirani za to. Je li to istina? Koja oporba? Vjerojatno, vaša oporba, naravno. Aha, nisam ja potpisao, nisam politička stranka. Naravno. Mislite od ljudi koji nemaju dovoljno neke stvari i supstance da to kažu, ne, nije točno, Amerikanci su tražili sastanak, ja danas ne mogu i to je to. Hoćete li sutra? Ali gospođa Pelosi nije izvršna vlast. To su kurtovci sastanci, drugo ono za dva tjedna i tako više neće biti to što je sada. Tako da stvarno tu ne vidim. Tu u Americi kažu nothing burger. Dakle, ne hamburger ili big burger, fat burger, nego nothing, ništa.